Atmosfera u fudbalskom klubu Sloboda u ovom momentu mnogo je bolja nego u prošlom delu sezone, naglašava kapitan Nikola Lazović i dodaje da igrači daju sve od sebe na terenu. On dodaje da će uz maksimalno zalaganje malo sreće u Milanovcu moći da izvuku pozitivan rezultat. Mislim da je Metalac u ovom trenutku promenio dosta igrača koji su igrali u tu prvu utakmicu. Mislim da su podmladili ekipu i da iskreno mislim da uz koliko poznajem ove momke koji su trenutno u klubu, da mi imamo šanse na toj utakmici. Pred početak prvenstva Sloboda je odigrala dve kontrolne utakmice i sa 30 spisak igrača zaključen je na 22. Trener Dogančić kaže da je svaki igrač imao šansu da se dokaže i pokaže. I naš prvi cilj u ovom prvenstvu i zadatak je da pokušamo da zadržimo status drugoligaša. Kažem još jednom da će biti izuzetno teško s obzirom na kratko vreme koje smo imali za upoznavanje i za uigravanje. U nastavku prvenstva Sloboda ima 12 novih igrača, pa otuda i pitanje novinara gde je tu kvalitet i kako će se na pola prvenstva uklopiti stari sa novim igračima. To su sve mladi igrači koji žele da se afirmišu, da naprave fudbalsku karijeru, a to zavisi od njih. Evo, to je ono o čemu ja mislim da je to najjači kvalitet. U narednih 12 dana Slobodu očekuju 4 utakmice, dakle nametnut tempo, jer se igra svake srede i nedelje, a šef stručnog štaba kaže da igrači ipak nisu spremni za taj tempo. Upitani kako vratiti verne navijače Slobode na stadion, kapitan Lazović odgovara. Pa ja jedno što mogu da obećam, da ćemo dati sve od sebe. Da će svaki momak koji je trenutno u ekipi dati sve od sebe. Utakmica u Milanovcu počinje u 18:00 u sredu 27. februara, a i Slobode poručuju da su spremni za nastavak prvenstva. Podsjetimo, prvi deo prvenstva završen je ne tako slavno za Užičane, jer je Sloboda pretposlednja na tabeli sa 13 bodova, dok je Metalac šesti sa 38.